Hvala potpredsjedniče. Kolega Đujić, rekli ste da se referendumom provode i politike i slažem se s vama i dobro je da je ovim zakonom regulirano na koji način se financira provedba referenduma, ali ono što nije dobro da nije paralelno s ovim zakonom išao i Zakon o referendumu jer često se pozivamo na Švicarsku i druge europske zemlje gdje se mnoga politička pitanja lako rješavaju referendumski. Ne znam zašto se ova vlast boji volje građana i zašto se taj Zakon o referendumu konačno ne donese i da se zna koja to pitanja ćemo odlučivati referendum i tko ih financira. A isto tako tko financira protureferendumske inicijative, što ovim zakonom je propušteno urediti, to nije dobro. Kao što nije dobro da već sad Vlada pokrenula protureferendumsku akciju, medijsku hajku na sindikate za mirovinsku reformu, 67 je previše, mi iz HSS-a podržavamo tu inicijativu, ali nije dobro da Vlada već sad troši porezni novac poreznih obveznika umjesto da ulaže u mirovinski fond. Hvala.